greška bez presedana suda Bosne i Hercegovine u predmetu visoke korupcije. Sud Bosne i Hercegovine je jednog od optuženih oslobodio za djelo za koje ga je tužilaštvo Bosne i Hercegovine teretilo, a osudio za djelo za koje nije bio optužen, zbog čega je Ustavni sud Bosne i Hercegovine poništio jednu od rijetkih pravosnažnih presuda u predmetima visoke korupcije i naredio ponavljanje procesa. Bivši premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, direktor civilne zaštite u ovom BH entitetu Fahrudin Solak te Fikret Hodžić, vlasnik poljoprivredne firme Srebrena malina, pravosnažno su osuđeni krajem januara ove godine za nabavku respiratora iz Kine vrijednih 5,4 miliona eura. Ustavni sud je 14. novembra odlučio da se Hodžić sa firmom prvi put suočio sa pravnom kvalifikacijom djela za koje je osuđen u prvostepenoj presudi, te da zbog toga nije mogao pripremiti odbranu. Naime, Hodžić je optužen za udruživanje, davanje dara i mita, pranje para i uništavanje i falsifikovanje poslovnih knjiga, a osuđen je za zloupotrebu položaja. On će biti pušten iz zatvora nakon što Ustavni sud Bosne i Hercegovine dostavi svoju odluku sudu Bosne i Hercegovine pred kojim će mu se ponovno suditi. U istoj odluci utvrđeno je da je Novaliću i Solaku povrijeđeno pravo na pravično suđenje zbog izjava političkih zvaničnika koji nisu poštivali presumpciju nevinosti, ali nije naredio ponavljanje suđenja njima dvojici. Respiratori su kupljeni novcem iz budžeta preko civilne zaštite i Hodžićeve firme u aprilu 2020. godine, odmah nakon proglašenja vanredne situacije zbog pandemije koronavirusa. Uvezeni respiratori su bili precijenjeni, a nisu bili iskoristivi za tretman težih pacijenata na intenzivnoj njezi. Navedeno je pored ostalog u pravosnažnoj presudi. Novalić je osuđen na 4 godine, Hodžić na 5, a Solak na 6 godina zatvora. Sva trojica su se proljetos javili na služenje kazne i uputili apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Nurko Pobrić, penzionisani profesor ustavnog prava i bivši sudija, za Radio Slobodna Evropa je kazao kako je sud Bosne i Hercegovine osudivši Hodžića po drugoj pravnoj kvalifikaciji od one po kojoj ga je teretilo tužilaštvo uradio pravni presedan. Sud može u presudi nešto dodati i mijenjati nešto što nije bitno, recimo da ispusti neku riječ koja nije bitna, a stoji u optužnici. Ne može totalno izmijeniti sadržaj optužnice i osuditi osobu za neki drugi događaj, čak i ako taj događaj ima istu pravnu kvalifikaciju, kazao je profesor Pobrić. Kompletna odluka najvišeg suda je, kako je rečeno za Radio Slobodna Evropa, u fazi produkcije i bit će dostavljena advokatima osuđenih te sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine u roku od 30 dana. Iz suda Bosne i Hercegovine su za Radio Slobodna Evropa kazali da nisu zvanično zaprimili odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Kada sud Bosne i Hercegovine istu zaprimi, zavisno od jasnih uputa iz iste odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, bit će preduzete zakonom predviđene radnje, te će javnost biti blagovremeno upoznata, kazali su iz ove pravosudne institucije. Mirna Avdibegović, Hodžićeva advokatica za Radio Slobodna Evropa, je kazala da se predmet protiv njenog branjenika vraća sudu Bosne i Hercegovine na otklanjanje povrede. Pojasnila je da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine ukinuo pravosnažnu presudu, ali da prvostepena presuda ostaje kao i žalba koju su ona i Hodžić uložili. Dok ne dobiju odluku Ustavnog suda, dalje ništa ne znamo. Nurko Pobrić kazao je za Radio Slobodna Evropa da se on u svojoj praksi nije susreo sa slučajem da je osoba optužena za jedno, a da ga je sud osudio za drugo djelo. Pobrić je dodao da optuženi mora imati pravo da se izjasni o drugoj optužnici, te da je to Ustavni sud Bosne i Hercegovine u svojoj odluci i naveo, te da sud optuženo mora dati vremena da pripremi odbranu u odnosu na drugu kvalifikaciju djela. Iz onog što znam i što sam vidio, povrijeđen je zakon o krivičnom postupku, povrijeđeno
povrijeđeno je njegovo, Hodžićevo pravo na odbranu, a ono uključuje i pravo na pravično suđenje koje je ustavnog i konvencijskog ranga. Ono je dio Evropske konvencije o ljudskim pravima koja je dio Ustava Bosne i Hercegovine, kazao je Pobrić. Pobrić kaže kako je sad predmet vraćen u stanje krivičnog postupanja, što znači novo suđenje gdje, pojasnio je Pobrić, tužilaštvo može iznositi i nove dokaze ako ih ima, ali mora obrazložiti zašto ih nije iznosilo u prethodnom postupku. Pred sudom se u ponovnom postupku, prema mišljenju Pobrića, neće ponovo izvoditi dokazi i saslušavati svjedoci u dijelu koji se odnosi na ostale dijelove apelacije koje je Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio. Iznosit će se dokazi i saslušavati svjedoci samo za taj dio po kojem je osuđen, a optuženom će se dati mogućnost da se izjasni, procijenio je profesor Pobrić. Pobrić kaže kako je pravno interesantnija druga apelacija, Fadila Novalića i Fahrudina Solaka, gdje je Ustavni sud Bosne i Hercegovine utvrdio povredu prava na pravično suđenje, ali nije naredio ponovljeno suđenje. Ako nema posljedica, onda nema ni povrede. Ustavni sud je naveo da su neki zvaničnici i mediji prije donošenja presude protiv Novalića, Solaka i Hodžića govorili da će neko biti osuđen. Navedeno je da ta povreda nije utjecala na sud u smislu donošenja presude. Po meni, bolje bi bilo da Ustavni sud nije utvrdio nikakvu povredu prava, smatra Pobrić. Kako je tekla nabavka respiratora i suđenje? Respiratori su za potrebe zdravstvenog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine, jednom od dva entiteta u Bosni i Hercegovini, kupljeni u aprilu 2020. godine, dan nakon proglašenja vanredne situacije zbog pandemije COVID-19. Plaćeni su oko 5,4 miliona eura. Tužilaštvo kantona Sarajevo je pokrenulo istragu nakon što su mediji objavili da je posao obavljen bez tendera i direktnom pogodbom sa privatnom firmom FH Srebrena Malina, koja se bavi trgovinom voćem i povrćem. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je predmet preuzelo od kantonalnog tužilaštva. Suđenje je počelo u februaru 2021. godine pred sudom Bosne i Hercegovine, a pravosnažna presuda izrečena u januaru 2024. godine. Neke od tvrdnji tužilaštva Bosne i Hercegovine i njihovih vještaka su bile da su respiratori namijenjeni korištenju u vozilima hitne pomoći, a ne u invazivnom liječenju u bolnicama, odnosno da se ne mogu koristiti za liječenje oboljelih od COVID-19. Odbrana je tvrdila da respiratori posjeduju potrebne certifikate. Neke bolnice, poput Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, koristile su kupljene respiratore za liječenje oboljelih od COVID-19. Druge su to odbile. Tužilaštvo kantona Sarajevo saopštilo je 15. novembra, dan nakon odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da je obustavilo istragu o načinu primjene kineskih respiratora na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Istraga je vođena protiv bivše direktorice te institucije Sebije Izetbegović, supruge predsjednika Stranke demokratske akcije te drugih osoba, među kojima je i bivši premijer entiteta Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, koji je bio kadar SDA. Tužilaštvo Republike Srpske vodi istragu o nabavci kineskih respiratora u ovom entitetu vrijednih oko 22 milijuna maraka, koji su kupljeni u aprilu 2020. godine. U oktobru su saopštili da je od 165 respiratora 85 potpuno neupotrebljivo na pacijentima, te da je tim poslom entitetski budžet oštećen za više od 4 miliona maraka. Među osumnjičenima za zloupotrebu službenog položaja zbog nabavke je Dejan Kusturić, dugogodišnji vršilac dužnosti direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske.